Počeo od 15. marta 2023. godine preko portala Republičkog fonda PIO kao i svim organizacionim jedinicama fonda, na jednostavan način penzioneri će moći da podnesu zahtev za penzionersku karticu. Sa primjenom kartice počinje se od jeseni, a one će omogućiti brojne pogodnosti, prvenstveno pri kupovini u radnjama i plaćanju računa. Republički fond PIO također svake godine raspisuje konkurs za besplatno korišćenje banja za penzionere, a jedan od uslova je da penzije budu manje od 37.809 dinara. Konkurs za prijavu trajao je do 3. marta, a do kraja mjeseca trebalo bi da budu obrađeni svi zahtjevi. Ovaj vid donacije države predviđen je za rehabilitaciju i rekreaciju penzionera. To nije lečenje, mnogi penzioneri greše, pa podrazumaju po tim i lečenje i traže, donose razna lekarska uverenja, imaju bolesti, ove bolesti, to nema veze. Završen konkurs, sad sam vidio evidenciju, da blizu 900 ima podnijetih zahtjeva za banje. Prošle je bilo 112, je išlo iz naše opštine, ove godine 98. A idu oni penzioneri koji su stari i kriterijumi koji se određuju prilikom bodovanja. To je visina penzije, dužina staža i dužina primanja penzije. Udruženje penzionera Ivanjica broji preko 5000 članova, a na području ove opštine ukupno ih je oko 8000. Iz ovog udruženja pozivaju sve penzionere da se učlane i ostvare pravo na brojne pogodnosti. Moji članovi udruženja imaju prvo kao popust kod autoprevoza Čačak, 40% popusta na vožnju. I tu se isto, oni otkusaju kartice, uplati se i odivaju za godinu dana 40% popusta na vožnju. To je, mislim, ipak je to za pogotovo ljude koji se leče, koji idu na zračenje, koji idu od Beograda, to mnogo znači. Upisujemo drva preko Srbija šuma na 6 rata, to će se nastaviti i ove godine. Ove godine imalo po stotinak. Znači, drva su bila prošle godine 5700 po metru. Ove godine vidjet ćemo, nismo još dobili cenovnik, pravimo i ostala druženja. Išli smo u Rašku, išli smo u Ušće, išli smo u Užice, išli smo u Požegu, išli smo u Arilje. Onda posle, kada je prestala korona, za vreme korone smo mirovali, nismo mogli nigde. Sad ćemo, nastavit ćemo i dalje po planu i programu. Ićemo, što kažu, obilazimo kulturno-istorijske spomenike, manastire i tako, što kažu, vidimo i na ta druženja, da se ljudi zovu sa druženjima Srbije i tako. Pa pozvao bi sve penzionere opštine Ivanjica da se može kod nas učlaniti, samo je potreban penzijski ček, 40 dinara je članarina na mjesečnom nivou, s tim što tu imaju dva osiguranja koje osiguravamo penzionere, a to je životno osiguranje, povreda, invalidnosti i sutra smrti, što kaže čovjek, što kaže čovjek, no, mala ušteđevina, za što kaže da nas buduća pokolenja. Za Dan žena udruženje organizuje proslavu u restoranu Lipa.